أيا من يدعي الفهم إلى كم يا أخا الوهم تعبي الذنب والذم وتخطي الخطأ الجم. أما بان لك العيب أما أنذرك الشيب وما في نصحه ريب ولا سمعك قد صم. أما نادى بك الموت أما أسمعك الصوت أما تخشى من الفوت فتحتاط وتهتم. فكم تسدر في السهو وتختال من الزهو وتنصب إلى اللهو كأن الموت معا وحتى متجافيك وإبطاء تلافيك طباعا جمعت. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تبارك وتعالى ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تبارك وتعالى بدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. قال الله عز وجل في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن خير كلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Draga i poštovana braćo, Allah subhanahu wa ta'ala kaže: Ja ejuha nasu, inna khalaqnakum min zakari wa unsa, wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila li ta'arafu, إن أكرمكم عند الله أتقاكم. O ljudi, mi vas stvaramo od muška i ženska, zatim vas u razna plemena i skupine dijelimo, li ta'arafu, da se upoznate. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Kod Allaha je najbolji onaj koga se najviše boji. Ova vjera je okupila oko poslanika alejhi salatu vesselam Bilala Afrikanca, Selmana Perzijanca, Arape Mekke i Medine, Turke, Albance, Bosance, Japance. U ovoj vjeri su vrata svima otvorena. Ovo nije zatvorena vjera kao kod židova. Čovjek ne može biti židov osim ako mu majka nije židovkinja. I oni kada hoće da povećaju svoj broj, samo pošalju svoje majke u sinagogu i tako povećavaju broj židova. Ovo je otvoren ummet. U ovome ummetu svakome ima prostora i mjesta.
I zato, ko želi da bude ponosan na ovome dunjaluku, neka se dobro uhvati za islam. To će biti njegova viza koja će mu dignuti njegov ponos. Bilal je bio musliman iz Abesinije, rob jednog od mušika Mekke, pa kada ga je kupio Ebu Bekr, rekao je: o Ebu Bekr, ti si plemeni čovjek, a ja sam bio rob jednom velikom silniku, pa mi je sad čas da budem tebi rob. Kaže Ebu Bekr, ne dolazi u obzir. I ja i ti smo robovi gospodaru svi robova, Allahu subhanahu wa ta'ala. Taj Bilal koji i bojom i kožom i jezikom i porijeklom nije od Araba, ali je bio odmah pored poslanika alejselatu vesselam. Bio je njegov mujezin, a to je veliko mjesto u islamu, jer će mujezine imati duge vratove lijepe u džennetu, zbog toga što su izgovarali najveće i najvrijednije riječi. Govorili su: Allahu ekber, Allahu ekber, Allah je najveći. Svjedočili da nema drugog Boga sem Allaha, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov poslanik. Pozivali na namaz, pozivali na spas. Bio je namjesnik Medine. Hodao je po dunjaluku, a poslanik ga obavijestio o njegovom mjestu u džennetu. To samo može se dobiti uz dobro držanje za ovu vjeru. A s druge strane, amiđe Allahu a poslanika alaihi salatu wassalam, znate li koji je ugled imao Ebu Leheb? Koji je bio Ebu Hakem, otac mudrosti, otac znanja? Bio je lider u Mekki. Ali onoga momenta kada se suprotstavio ovome programu, ovome paketu sa kojim je došao poslanik alaihi salatu wassalam, ponizio ga Allah subhanahu wa ta'ala. I znate li koga je ubio? Ubila su ga dva dječaka ko ova dvojica što su pred nama. Jednog velikog silnika. Dva dječaka su ga zvunila i sredila ga na bedru. Ponizio ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ponizio Ebu Leheba, koji je bio amidža poslanika alejhi salatu vesselam, koji je živio 12 godina i svojim ušima slušao prokletstvo koje je Allah dželešanu objavio na njega i na njegovu ženu, zbog toga što su išli za poslanika alejhi salam i govorili: laže ovaj, ovo je ludak, ovo je pjesnik, ovo je sihrbaz, ovaj čovjek razdvaja i pravi nered, ovaj čovjek unosi nered. Kao i danas, dok sjediš u kafani i lupaš flašu po flašu od glavu, kažu normalno. Čim dođeš u džamiju, kažu po budaliju. Dođeš da padneš Allahu na sreću, kažu budala. Te večelija. Puno se oslonaj na Allaha dželešanu. Ova riječ te večelija je od mutevekkil. Kažu puno se oslonaj na Allaha dželešanu, pa budala. A ovi što se oslanjaju na šejtana kao normalno, što skaču kao jeli međedi i kao majmuni, kao oni su normalni. I zato, pošto se ovdje obraćam mojoj braći muslimanima koji su iz etničke zajednice Roma u Kubalu, jel u većini, znajte da Allah dželešanuhu ne gleda, kako kaže poslanik alejhi salatu vesselam: inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wa ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa ila a'malikum. Rawahu Muslim. Zaista Allah ne gleda u vaše izglede i u vaša tijela, nego gleda u vaša srca i u vaša djela. I zato Allah dželle šanuhu, ko se god bude držao ove vjere, uzet će ga. Osmanlije nisu Arapi, Turci nisu bili Arapi. Ali onoga momenta kad su uhvatili za ovu vjeru čvrsto,
Allah je uzdigao. Pa su bili najjača sila. U tom momentu su pitali ima li još neko da bi se oprobao sa nama. Objavili rat koji god tijelo. Pogledajte ovi lijepi džamija koji su ostali na ovim prostorima. Do Beča su došli. I s druge strane do skroz, do Pariza 70 km. Šta je to nosilo da idu ovam? Šta je to toliko guralo? Zbog čega se dan danas, kad kaže Srbinu Turčin, on se odmah ukoči. Ta vjera je digla. Zašto su muslimani danas zadnji? Zašto im se svaki smijava i kogod najiđe plesku i grune? Zašto je muslimanska krv danas džabi? I ne vrijedi i nema nikakve vrijednosti. Zašto nas ponižavaju 50 godina u Palestini? Zašto nas ponižavaju danas u Iraku? I na istim našim teritorijama prave zatvore i ponižavaju nas na svakakav način? Zašto su nas poklali u Srebrenici? Zašto su nas poklali na drugim mjestima? Samo zbog toga što smo se mi udaljili od svoje vjere. I zbog toga nama je izlaz i ponos i dunjaluk i ahiret u ovoj vjeri. I drago mi je vidjeti puno omladine. To je budućnost naša. Omladina je kičma svakoga društva. I zbog toga u omladinu treba puno ulagati. I zato Židovi kažu dajte nam svoju djecu 13. godine, a onda vi odgajate poslije toga. Da oni usade svoju ideju. I zato i mi svoju djecu malu šaljemo mektebe, dok su mali, da im usadimo ideju Islama. Jer su oni na prirodnoj vjeri koja se Islam zove. Samo treba još objasniti određene akajske ili fikske ili ahlaske norme. Ono o čemu bi progovorio danas malo ovdje sa vama, ili bolje rečeno, razmijenio mišljenja, jeste da se dotaknemo jednog komada mesa oko koga se sve vrti. Allah subhanahu wa ta'ala je svakom čovjeku dao taj komad mesa. I on se nalazi iza grudnog koša. To je ovaj dio mesa ovdje srce. I zato su islamski učenjaci podijelili srca u tri kategorije. Ima ono srce koje je skroz umrlo. Neki će reći, nemoj govoriti o srčanim bolestima. To je opasno. U islamu ništa nije opasno. Kažu, imaju srca koja su umrla, koja su mrtva. Na njihovim srcima su katanci. Imaju srca koja su bolesna, za koji još uvijek ima lijeka. I imaju ona zdrava srca, koja, šta god dođe od Allaha subhanahu wa ta'ala i od njegova poslanika, alejhi salatu wassalam, oni to trče za tim da izvrši. Zato što potpuno njihov prijemnik potpuno prihvata, ima dobru vezu i dobar signal sa centralom koja dolazi iznad sedam nebesa od Allaha subhanahu wa ta'ala. I zato se Allah subhanahu wa ta'ala obraća našim srcima. Ako ona budu zdrava, čitavo tijelo će biti zdravo. I ovome dunjaličkom pogledu, kad znamo da je neko srčani bolesnik, kažu me plaho glavu. Nemoj na njega plaviti, nemoj ga nervirati kao on je srčani bolesnik, neće dobro. Samo što mu nije otkazao. Doktori mi kazali, pokazao rengen da mu je slabo srce. U ovome, znači, dunjaličkom pogledu, a isto tako u vjerskom ili duhovnom pogledu srce može da oboli. Ili da umre zauvijek. I zato danas imaš o 6 milijardi ljudi koji hodaju po dunjaluku, većina su mejiti koji po zemlji hodaju. Onda kada
جهنم كثيرا من الناس من الإنس والجن لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل. الله جل شانه كاجه مثل نوكي ljude i džine za džehennem stvorili. Oni imaju srca, ali sa njima ništa ne svataju. Imaju oči, ali sa njima ništa ne vide, čoravi. Imaju uši, ali sa njima ništa ne čuju. Oni su kao stoka i još gori od stoke. To su živi ljudi koji svaki dan slušaju ezan sa munare i slušaju najveću istinu svih vremena, ali se ne odazivaju takvu istinu. I ubjeđuju jedni druge kako im je Bog, krava, ili krst, ili zlatno tele, ili nešto mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Šta obožavaju Japanci? Obožavaju Mitsubishija, obožavaju Toyotu, obožavaju Filipsa. To su njihovi bogovi. Nisu onako imena bez veze. Šta obožavaju Grci? Isto tako. Šta obožavaju Indijci kravu? Šta obožava današnja Evropa i Amerika? Dolar, materiju. Kao što su obožavali Židovi zlatno tele. Šta su obožavali komunisti? Kakva je njihova ideologija bila? Znači, oni imaju uši i oči i srca, ali nikako to ne radi. Instalacija je sve odnosno. Nije instalacija nikako u redu. To su srca koja su sve osumrla. Ema ala kulubihim akvaluha. Jel to tako ili su na njihovim srcima, kako kaže Kur'an, katanci? Katanac, a šeitan odnio ključ. Hajde sad nađi blisa tamo na kraj svijeta da ono ključa. I ti mu govoriš danonočno, boj se Allaha, spašavaj se. Znaj da te Allah nije bez veze stvorio, ali kao da govoriš biku. Ovo samo gledaj da će cijeli zvrniti. Ili gdje ima paše dobre. Ne razumije uopšte što govoriš. Zato što je njegovo srce zbog velikih grijeha umrlo potpuno. Jer srce se rodi čistim. Pa nakon toga svaki grijeh čini po jednu mrljinu dok to srce potpuno ne podsrne. Nakon toga Allah subhanahu wa ta'ala ga zapečati. I džabaj, zar nije poslanik alejhiselam bio poštovan kod Arapa? Zar nije bio uvažavan? Zar nisu ga zvali svaki kod Emin? Dolazi svojim amiđama i kaže na čistom arapskom jeziku, a oni su dobro poznavali arapski jezik, zato je Allah Kur'an objavio, nije dao Arapima Musao šta, pa da ih ganja po Mekki. Niti je stavio ovu devu, niti je dao vjetar kao što je dao Sulejmanu, ali se radu sram, i da razgovara s mravima i sa pčelama. Nego je dao Kur'an, baš govor. I poslanik alejhiselam se obraća svojim amiđama i najbližnjima i kaže, kada bi ja vama kazao, evo iz ovih brda mekanski, ide vojska na vas koja će vas napasti. Hoćete li vjerovati? Kaže, kako neću? Kad ti uvijek istinu govoriš. Pa kaže, inni rasulullahi ilaykum jami'an, ja sam Allahov poslanik, vama svima poslan. Kaže Ebu Leheb, neka si proklet i ti i dan u kome si nas sakupio. Šta je odgovor toga? Srce je zapečaćeno. Ne može da prihvati ona srca koja su bila bolesna, to je druga kategorija. Ona se jedno vrijeme odupiru. Jedno se vrijeme odupiru, ali ima u njima nekog hajra. Samo ga treba tražiti. Samo ga, znači, treba tražiti. I zato mi ne spadamo, alhamdulillah, u prvu kategoriju. Jer da spadamo, ne bi niko ovdje došao od nas.
da su nam srca zapečećena, ne bi došli da čujemo Allahov govor. Pogotovo sred dana kad ima kobajagine kakvi važni stvari. Druga kategorija jesu srca koja su bolesna, koja su opterećena grijesima. A treba da znamo da Allah subhanahu wa ta'ala neće primiti na sudnjeme danu osim illa men eta bi qalbin salim, osim onoga ko donese čisto srce Allahu subhanahu wa ta'ala. I zato je poslanik alejhi salatu ve selam u dobi koja mu je bila konstantna učio Allahumma ya muqallib al-qulub thabbit qalbi ala dini. O ti, moj gospodar, koji okrećeš srca ljudi, okreni moje usabili na tvoje vjeri. Srce u arapskom jeziku se zove qalb. Od glagola qallabe yuqallibu, okreće se. Isto poput nekakvog remena. I nekad hoće hajr, a nekad hoće šer. Vidiš napolje nekakvu gorotinu, odjednom se neka požuda pojavi. Čuješ ezan, kaže, ovo, treba bi ja u džamiju. Znači, srce se okreće. Ako je zdravo, okreće se stavno i fata hajr. Uvijek oni, znači, ono što je zarezano, gdje stoji reme, uvijek okreće i fataju hajr. Ako je bolesno srce, onda nekada uhvati hajr, a nekada uhvati šar. I zbog toga srce se moraju liječiti. Najbolji lijek za liječenje bolesnog srca jeste da se čini ono što je Allah subhanahu wa ta'ala naredio. Nakon vjere u Allaha dželešanu, namaz u njegovo vrijeme, da se ostave harami, a da se uzimaju halali, da se čine ibadeti koje Allah dželešanu naredio, a ostale se zabrane koje Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. Mi kad danas pogledamo muslimane, naćemo da danas 99% i zarez još neki dan muslimana spadaju u ovu kategoriju da su bolesni, da su duhovno oboljeli od srčanih bolesti. Sjedu dva muslimana, umjesto da pričaju na kakvom hajeru, odmah pričaju nekom trećem dao muslimanu. Zikre njega čitavo vrijeme, umjesto zikre Allah subhanahu wa ta'ala. Jedu njegova dobra djela ili daju njemu svoja dobra djela. Zavide jedni drugima, podmeću noge jedni drugima, bore se jedni protiv drugih, sve je to znak da se srca oboljela. I zbog toga je lijek da se ta bolesna srca vrate na apoteku i uzmu lijekove s kojima se liječi ovo srce. I onako kako je Hešim, doktor, koga je Allah subhanahu wa ta'ala poslao, koji se zove Muhammed Mustafa sallallahu alejhi ve selleme, propisao terapiju tako da je trošimo. Jer koji je god insan, kad je donio onaj recept, promijenio način upotrebe ili skrhao od jednog tablete, nije bio sa njim dobar kraj. Na taj način, ako muslimani danas se vrate na onome na čemu je bio poslanik alejhi salatu vesselam i budu se odgajali konstantno, trošili lijekove za duh, za dušu, koji nisu makaroni i paradajz i paprika makedonska, nego učenje Kur'ana, spominjanje Allaha puno. Jer Allah dželle šanuhu nam naređuje da puno Allaha spominjemo da bi na taj način smirili svoja srca. I kad govori Allah dželle šanuhu ko su pravi vjernici, kaže: "Innama al-mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum." Pravi vjernik koji ima srce koje nije bolesno,
je onaj kada se Allah spomene njegovo srce zatrperi. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatum imana. A kada se uči Allahovi ajeti, to mu poveća iman. Šta je rezultat svega toga? Wa ala rabbihim yatawakkalun. Ina Allaha subhanahu wa ta'ala se oslanjaju. I zbog toga moramo se složiti sa tim da su nam srca oboljela. Koliko muslimana danas sumnja u Allahovu moć? Koliko muslimana danas pati od kompleksa manje vrijednosti? Danas je veliki problem da nema ovih džanija i da nema ovih munareta. Kako bi mi zaključili da smo muslimani? Kako bi neki musliman koji nije iz ovih područja, kad naiđe ovdje, zaključio da se radi ovdje o nekim muslimanima? Žene nam otkrivene poput stoke. Ljudi, moraš mikroskopom tražiti musliman. Zašto? Zato što se stidimo svoje vjere. Zar to nije duhovno oboljenje? Pa kad se onda stidimo, što? Pravimo munaru. Jer za te munare će se galaniti. Sa te munare će se izjavljivati najveće riječi. Što onda ne promijenimo vjeru? Jer treba da budemo realni. Da se s ovom vjerom ne možemo sakriti. Jer da se je radilo pukom izgovoru, ne bi onda Ebu Leheb sebi dozvolio takav luksus da bude prokleten od Allaha Dželešanu. Rekao bi on, la ilaha illallah, eto ga musliman. Od glave do pete. Nego je znao, ako te riječi izgovori, da te riječi puno znači. Jer su oni Arapi, prvi oni Arapi, tako dobro baratali sa tim arapskim jezikom, da je morao doći Kur'an da ih ostavi bez teksta. I oni su dobro znali šta znači La ilaha illallah. Da nema drugog Boga sem Allaha. To je značilo u njihovom shvatanju da ako to prihvate, nema više ja bi ovo uzeo, a ovo ne bi uzeo. Već se ovo sviđa od mene, a ovo mi se ne sviđa. Jer je Allah Dželešanu zbog toga neke narode prokleo. Zato što su jedan dio knjige Efetum minune bivao veliki dar, o tek furune bivao. Znači da u jedan dio knjige vjerovati, a drugi ostavljati. Danas musliman dođe na Bajram, fino, maš, labujru. Ali ti je bolje da dođeš na jedan sabah, nego na sve Bajrame do kijameta. Jer Bajram nije fars. Dođe musliman na teravih namaz, prvi gura su prvo sabah. Je sad od nas hodne, kaže šta je to? Zato što ne razumijemo šta znači la ilaha illallah. Ne razumijemo šta su vjeri prioriteti, a šta je podrazno. I šta je manje obavezno. I zbog toga su to Arapi znali. I poslanik kada je sada dolazi svome amiđi, Ebu Talibu, na samrt. Ono što mi zovemo telkin. Talkin nije da mrtvog dozivaš na kabu, nego živog telepka da mu kažeš reci la ilaha illallah, reci la ilaha illallah. Zato što se u hadisu prenosi da isto tako šeitan dođe kod čovjeka mejita koji hoće umrijeti i kaže mu mut jehudijen, umri kao židov, mut nasranijen, umri kao kršćanin, mut međusijen, umri kao međusija i to mu ponavlja ko papagaj ne bi li ga zbunio. Jer kaže Ahmed ibn Hanbel, došao mu je šejtan na samrti, a to je imam sunneta koji je znao milion hadisa na pamet. Mi ne znamo stotinu viceva, iako ćemo za te viceve u džahennem otići. A kamo da znamo 10 hadisa? Ako znamo, onda vjerovatno ne znamo pravo njegovo značenje. Pa njegov sin Salih polijeva ga vodom i vidi babu se gubi. I kaže, babo, reci la ilaha illallah, kaj neću. Tam si kažeš svom babi, reci la ilaha illallah, kaže neću. Šta bi mu radio? Počeo bi ga daviti, babo izgovara la ilaha illallah, ubiti ti kao mušrik. I Salih se izgubio. Kaže, moj babo, veliki učenjak, sad umme stavu iza njega. Sad kad je najpotrebnije da izgovori te riječi, on meni viće neću. Dolazi
Ahmed ibn Hanbel sebi, pa vidi svoga sina plaći. Kaže, sinko, šta ti je? Pa kaže, babo, ja sam se prepao za tebe. Pa jesi ti svjestan šta si ti kazao sada? Ti si postao nevjernik, nakon si vjernik bio ako svjestan. Ja ti kažem, reci la ilaha illallah, ti kažeš neću. A evo je, kaže, sin, nisam ja sa tebom razgovarao. Ja sam razgovarao sa šeitanom. Kaže mi šeitan, o Ahmede, umri kao židov, kaže, ja neću. Umri kao žid kršćanin, neću. Umri kao mežusija, neću. I zbog toga je tako. Pa dolazi poslanik Ali sam. Svom Amidži kaže, Amidža, reci la ilaha illallah. Da će ti Allah džennet. I on tamo htio da izgovori, kad Ebu Leheb i Ebu Džehl kažu, hoćeš to za njega, vjeru naših dadidova, kaže, emutu ala milleti Abdul Muttalib. Umire na vjeri svoga pradjeda Abdul Muttaliba. I kaže za njega poslanik Ali sam, jer kogod umire kao mušik, nikad neće u džennet ući. Pa kaže poslanik Ali sam za svoga Amidžu Ebu Taliba, kaže, inne Ammi Ebu Talib, moj amiđa Ebu Talib. Fil džehennem, u džehennemu je on. Tahta kada ne je džemre dan, ispod njegovih kadenova jeli, stopa, su samo dvije žerevice. Jagli min humen dima, ključa od te dvije žerevice, mozak. Znači, on je u najpričijem džehennemu. Od dvije žerevice, mozak ključa. Zamislite, braćo, takvu vatru. I zbog toga mi moramo shvatiti da se ne možemo igrati sa ovom vjerom. Ili moramo ovo ozbiljno prihvatiti i sati biti uzvišeni i na dunjalku i na ahiretu. Na dunjalku imati sretan život. Jeste vidjeli nekog dobrog vjernika kada se obisio? Da je kupio štrik od 5 maraka i očeo na podrolj obisio. Nećeš to vidjeti. A skoro sam u Švedsku i najjačiji Šved obisio. Svaki dan na televiziji bio. Ne zna čošak svojih para. Branko Čopić onaj, Vlah u Bosni, pisac. Znate kako je umro? Skočio s mosta. Kad je sve napisao, duhovni poraz doživio i morao je se uhelači. Ima ljudi koji sebi lovačku pušku uzme. Nije lako sam sve pukat u glavu. I uzme i pukne sebi u glavu. Moraš ovako iza leka da dohvatiš onaj paružak pa da okačiš. A šta musliman radi? Musliman je spreman da pogine zbog Allahove vjere. Zato što je on sretan. Zato što je on ovdje ima džennet. I zato kaže šejhul Islam ibn Tejmije da dunjaluku ima džennet. On ne uđe u ovaj dunjalučki džennet, neće ni u ahiretski. To je iman, to je vjera. Da razumiješ vjeru i da živiš po toj vjeri. I zato mi vidimo na dunjalku ljudi koji se već spremaju za onaj svijet, za džahennem. Vatra ih na dunjalku, sprše se sa njom, a pržiće ih na onome svijetu. I zato uđimo u ovaj džennet, uđimo u iman, nakon čega ćemo dobiti i onaj džennet. Treća vrsta ti srca, draga moja braćo, kaže, jeste to zdravo srce. Koji šta god čuje od hajra, to je pravi mumin. Alladine yasmauna al-qawla fayattabi'una ahsana. Oni koji čuju govor i slijede odmah to. Kažu, sami'na wa ata'na, gufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Čujemo i pokoravamo se. Čujemo i pokoravamo se. Pogledajte, braćo, ashaba poslanika, ali sratu wasalam. Koje su žrtve podnijeli zbog toga što su imali ta čista srca? Šta je god zatražio poslanik, ali sratu wasalam, ali da? Nisi li pa Allah poslaniće ovako ili onako? Danas muslimanu kažeš najlakšu stvar. Dođi u džamiju. Ali ne može. Ne može potreti vrata džamije nikako. Sve jedan dućan zna potrebno. Ali kad god dođe do džanije i vrata džanijski promaši. Ko kad mašu, potratiš brkove. To su njegove mišljanske sprave. I staviš mu mišljan. On ga gada, ali nikad potrebno.
Igra se onda miš sa mačkom. E tako se i danas šetan igra sa nama. Zato što nam je on koordinaciju potkratio. I mi hoćemo negdje potrebiti, ali nikako. Uvijek promašimo. Zato što nam je ovaj komad mesa obolio. Završio sa hadisom u kome kaže poslanik alejhi salatu vesselam. A hadis je sahih, sahih bilježi ga imam i Muslim. Kaže, innaka al-jasadu mudghah. Ida saraha, saraha al-jasadu kullu. Wa ida fasada, fasada al-jasadu kullu. Ala wa hiya al-qalb. Zaista u čovjekovom tijelu ima komad mesa. Pa samo nek neko kaže, ja meni je čisto srce. Možemo ti reći jeste, ali kada vidimo da si u svakom hajru prvi. Kažu selefi, ezan je za lijeve. Za lijeve se prije učio ezan da pođe u džamiju. A za ove brze što hoće na brzinu u džennet, oni su uvijek prije ezana bili u džamiji. Kaže, u tijelu ima komad mesa, ako je ono zdravo, čitavo tijelo je zdravo. Ako je bolesno, čitavo tijelo je bolesno. Ela la hiya qalb. To je srce. I zato, draga moja braćo, nastojimo da očuvamo ono čemu se Allah subhanahu wa ta'ala obraća. A on se obraća našim srcima. Traži od njega, od nas, da izvršavamo ibadete javne i tajne. Koji su to srčani ibadete? To je da istinski srcem vjeruješ u Allaha subhanahu wa ta'ala. Da se oslanjaš na Allaha dželešanu. Da se nadaš u Allahu milost. Da se bojiš Allahove kazne. Da imaš lijepo mišljenje o Allahu subhanahu wa ta'ala. Da kad nije tiš nešto, da to bude samo u ime Allaha dželešanu. Mi nekada nije timo na glas, a u srcima smo daleko od toga. Zato mi ne trebamo na glas lijet, trebamo da srce zalijetimo. Jer Allah zna do čega si došao ovdje. Jesi li došao da se opametiš ili da ne špijuniraš? Ili da prihvatiš ovu vjeru ili da kažeš je onaj pobudalio? To ja ne znam, to zna Allah dželešanu, zatim ti. Jer ti tačno u tom momentu kada nešto radiš, znaš. I to je blagodat od Allaha dželešanu. Šta hoće sati? Se vape ili će vape? To ti znaš. Jer bi Allah bio nepravedan kada čovjek ne bi znao zbog koga je to uradio, koje djelo. I zbog toga čovjek treba da pripazi ovaj komad mesa. Allah ga je smjestio i fizički tamo gdje mu je najsigurniji. Nije ga stavio kod pupka, pa čim te nešto udari, odmah bi bio bolesan. Nego ga je stavio iznad grudnog koša, da bude i fizički zaštićen. A njega treba ga sada samo još jeli, zaštititi od tih grijeha koji nemaju pregrade. Nema grudni koš, ne smeta. Kao što melek u smrti ne smeta grudni koš da dođe i da iščupa dušu čovjeka. I mi samo vidimo, nema duše. Vidimo čovjek pao, mrtav. Vidimo da se nešto desilo. I zato, draga moja braćo, čuvajmo svoje srca, vjerujmo Allaha subhanahu wa ta'ala svojim srcem, svojim jezikom i svojim djelom. To je taj potpuni iman. Nije dovoljno samo kao papagaj da kažeš la ilaha illallah. Niti je dovoljno samo da kažeš ja srcem vjerujem. Moraju to djela potvrditi. Ako kažeš da vjeruješ, zato ima jedan ajet u Kur'anu s kojim završava. Koga su neki mu fesili nazvali ajet iskušenja za vjernike. Jer često čujemo ljudi kao ja volim Allaha amazama. Ja sam vjernik, veliki musliman. Izvjerimo ga metro, vidimo nije ni fizički veliki musliman. Metar i žilet ima u njem, nema više. A kamo li onda kod Allaha, kakav je Allah najbolje zna? Znači, Allah najbolje zna kakav je on, znači, kod Allaha subhanahu wa ta'ala, znači, musliman. I zato nije dovoljno da čovjek samo kaže djelom, niti samo jezikom, niti samo srcem, to mora biti zajedno. Da jezikom, zato čovjek kad ulazi u islam, kažemo mu, reci la ilaha illallah, on ima milion nekakvih sumnji, ništa njemu nije jasno, ali on izgovori la ilaha illallah. Zatim ga mi ubjeđujemo, donesemo mu dokaze da mu se srce smiri, da je to tako.
I onda kažemo ljudima, padaj sa nama kao što im drugima naređuju. Obavljaj namaz. Znači, sa tim srcem pokaži da si ti musliman. To je taj iman koga Allah subhanahu wa ta'ala prima. Kaže Allah Đelešanu u ovome ajetu. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Reci o Muhammede, ako Allaha vole, ili puna usta toga da Allaha vole, neka tebe slijede. Ako kažeš da voliš Allaha, da voliš iman, da te vidimo ko ti je uzor u tvom životu. Je li Rambo ili je Elvis Presley? Ili je Ronaldo, ili je šeitan ovaj ili onaj, ili je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Kad se češljaš, jer se češljaš, kako se češlja u poslanih alaihi wa sallam, ili ti je pernada kukla u glavu. Ako Allaha volite, mene slijedite, pa će vas Allah voljeti i gdje vam oprostiti. Ovo je ajet iskušenja. Kogod hoće sve da kaje da voli Allaha, lako ćemo ga na tehničko vidjeti, jel prolazi ili ne prolazi. Šta mu rege njegov pokazio? Rekao ovo, jer žurimo da stignemo do drugih muslimana, a Allaha subhanahu wa ta'ala molimo da oprosti i meni i vama i da ovaj mesečić za kratko vrijeme bude tjesan za muslimane ovoga kraja, da ovaj mesečić bude dokaz za vas, za sudnjeve dana, ne trpi vas, jer nemojte misliti kao što neki muslimani misli, ukrašimo džamiju, zbavit ćemo hođu i mujezina i mi ovdje smo slavati, ovdje smo grije. Ova džamija mora da bude naša kuća. Odavde treba da počini naš život. U džamiju kad odeš, nemoj pitat kad što izađe džamije. Od nas se sve na opak ukrenu. Ode čovjek na pijac, nema ga čitav dan. A ode u džamiju, pitaš kog saš na grada, gdje je Havasu, pošao u džamiju, kad će doći, sad će on doći. Nema ovo šta tražiti u džamiji. Na presinu svanja, 150 na sat, je toga kuća. A ovdje na pijac, kada će doći? Ne znam, ma Boga, kada će doći. Dok on tamo sve grijehe pogleda što imaju na pijac, hoće li kako doći, to je veliko pitanje. Jer često ljudi odu u jednom pravcu i ne vraćaju se više. A kad dođeš u džamiju, pustit ćemo mi tebe, samo dok ti dadnemo nešto, nekog hajra, tako je bilo prije u sredetu. Da vas Allah poživi u islamu, da vas usmrti, a i mene isto tako sa vama u islamu, a nas proživi sa islamom, da nam bude milosti i da sudi na radu. Da budu kom ne jadu sotilali u sotiru, innehu huwa l-gafurur rahim, wa akhir da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.